jedan od zaključaka tek završenog dvodnevnog skupa ministara odbrane NATO-a u sedištu Alijanse u Briselu jeste da će snage KFOR-a ostati na terenu koliko god to bude potrebno, a da će odluka o eventualnom smanjenju broja trupa na Kosovu biti doneta pošto se izvrše dodatne procene političko-vojnih prilika. Izveštava Elvir Bucalo. Opšti zaključak ministarskog skupa, završenog danas u Briselu, je, uprkos povremenim incidentima, bezbjednostna situacija na Kosovu je stabilna. Ministri su se složili da, uprkos povremenim bezbjednostnim incidentima na Kosovu, opšti trend nastavlja da se kreće pravim smjerom, prema više bezbjednosti, više stabilnosti i snažnim lokalnim institucijama. Prva faza tranzicije prema manjim, pokretljivijim trupama prošla je dobro. Još uvijek nismo donijeli odluku da preduzmemo naredni korak u tom procesu tranzicije, ali sam uvjeren da će se to desiti uskoro, kada naše vojne procjene kažu da su uslovi za to postignuti. Bilo mi je zadovoljstvo čuti od ministara odlučno opredjeljenje da KFOR ostane u svim svojim kapacitetima tokom cijele tranzicije, kako bi bio u stanju da je efikasno provodi svoju misiju. Dakle, odluka o smanjenju broja trupa KFOR-a sa 10 na 5000 pripadnika pričekat će dodatne procjene vojno-političkih prilika, nakon čega bi KFOR prešao u takozvanu misiju odvraćanja. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.